Na jugozapadnom obodu veličanstvene kotline, ispod planine Ozren, i s druge strane visokog Rtnja, u zelenoj šumovitoj oazi ispunjenoj kristalno čistim vazduhom, prebogatim kiseonikom i izvorima blagodetne vode, u ekološkoj Soko banji, smeštena je istoimena specijalna bolnica za nespecifične plućne bolesti. Poznavajući retku lekovitost prirode u ovom kraju, davne 1837. godine, napravljena je zgrada sa 20 patosanih soba za smeštaj gostiju, jednog lekara i služitelja. Decenije su prolazile, Soko banja je izrastala u moderno banjsko lečilište i privlačno turističko mesto. Godine 1978. kao pravni sledbenik prve male bolnice iz četvrte decenije 19. veka, nikla je nova moderna specijalna bolnica, koja godišnje zbrinjava oko 10.000 odraslih i dece i predstavlja ustanovu od vitalnog značaja za zdravstveni turizam Soko banje i Srbije. Uspješno funkcionisanje specijalne bolnice Soko banje u proteklim godinama rezultat je sadejstva medicinske struke, savremene opreme i prirodnih blagodeti koje ima ovo banjsko lečilište. U specijalnoj bolnici Soko banja pružaju se usluge prevencije, dijagnostike i lečenja respiratornih, kardiovaskularnih, lokomotornih, reumatskih i neuroloških oboljenja kod odraslih i dece, kao i usluge medicinske rehabilitacije. Bolnica ima odobrenje Ministarstva zdravlja Republike Srbije za primjenu prirodnih faktora u zdravstvenim tretmanima. Specijalna bolnica Soko banja je zdravstvena ustanova koja se prevashodno bavi prevencijom, lečenjem i rehabilitacijom nespecifičnih plućnih bolesti kod odraslih i dece. U pitanju su opstruktivne i alergijske bolesti respiratornog sistema, među prvima hronična opstruktivna bolest pluća i astma, čija incidenca rapidno raste iz godine u godinu. Ne zaostaju za njima ni bronhijatazije, infekcije donjih respiratornih puteva i pneumonije, respiratorna insuficijencija i maligna oboljenja pluća. Bolničko lečenje pacijenata sa oboljenjima respiratornog sistema odvija se na savremeno opremljenim odjeljenjima pulmologije, u jedinicama intenzivne i poluintenzivne nege, sa stalnim protokom kiseonika, kao i u jedinici opšte nege. Jedinica intenzivne pulmološke nege, u kojoj se leče pacijenti sa najtežim oboljenjima pluća, raspolaže najsavremenijom opremom i uređajima kao što su aspiracioni sistemi, pacijent monitori, sofisticirani aparati za mehaničku ventilaciju. Na dečijem odjeljenju leče se deca koja boluju od astme, bronhitisa, upale pluća, cistične fibroze i drugih plućnih bolesti, uz stručno praćenje lekara specijalista i primjenu savremenih metoda u lečenju. Također postoji odjeljenje za rehabilitaciju plućnih bolesti dece kao i edukacija pacijenata i njihovih pratilaca. Po programu Svetske zdravstvene organizacije u bolnici je organizovana pulmološka škola za odrasle i decu, u kojoj se predavanjima i radionicama o astmi i hroničnoj opstruktivnoj bolesti pluća pacijentima pomaže da bolje razumeju svoju bolest i načine lečenja. Cilj pulmološke škole je prevashodno edukacija pacijenata kako da žive sa svojom bolešću, kao i pomoć u odricanju od loših navika poput pušenja, ali i prevencija respiratornih oboljenja u najširem smislu. Na odjeljenju kardiologije u koronarnoj i postkoronarnoj jedinici zbrinjavaju se pacijenti oboleli od akutnih i hroničnih kardiovaskularnih bolesti, kao što su akutni koronarni sindrom, plućna tromboembolija, hipertenzija i hipertenzivna kriza, srčana slabost, aritmije. Odjeljenje je opremljeno najsavremenijom medicinskom opremom i pruža mogućnost kompletne neinvazivne kardiološke dijagnostike i efikasnog zbrinjavanja obolelih, a prema smjernicama i preporukama svjetske medicine. Neinvazivnu kardiološku dijagnostiku čine EKG, Holter EKG-a, 24-časovni monitoring krvnog pritiska, ergotest, odnosno test opterećenja, ultrazvučni pregled srca, uključujući i potrebne laboratorijske analize.
Navedene analize i pregledi dostupni su svim osiguranicima Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja sa teritorije Sokobanje i Nišavskog okruga, kao i domaćim i stranim turistima. U specijalnoj bolnici Sokobanje dijagnostika ima posebno značajno mesto, kao osnov za adekvatno i efikasno lečenje pacijenata. Zahvaljujući savremenim uređajima i opremi, kompletna neinvazivna i invazivna pulmološka dijagnostika, kao i neinvazivna kardiološka dijagnostika, mogu se obaviti u roku od 3 dana. Neinvazivna pulmološka dijagnostika podrazumeva procedure kao što su spirometrija, bodifletizmografija, difuzija, analize gasova u krvi, šestominutni test za proveru fizičke kondicije, alergotestovi. Rentgen dijagnostika se obavlja u rentgen kabinetu, a u jedinici pulmološke intenzivne nege u kojoj se leče najteži plućni bolesnici, koristi se pokretni rentgen aparat. U najsavremenije opremljenom odeljenju za bronhoskopiju i invazivnu plućnu dijagnostiku, stručni kadar specijalne bolnice izvodi najsloženije dijagnostičke i terapijske procedure kod pacijenata sa različitim, najčešće teškim oboljenjima bronha, pluća i plućne maramice. Reč je o bronhoskopiji, punkciji i biopsiji plućne maramice, biopsiji pluća i drugim invazivnim dijagnostičkim procedurama. Specijalna bolnica ima svoju laboratoriju u kojoj se, zahvaljujući savremenim uređajima i aparatima, rade sve biohemijske, hematološke i mikrobiološke analize krvi i ostalih telesnih tečnosti značajnih za dijagnostiku i efikasno lečenje. U okviru dijagnostike postoji i alergološka služba. Njena neophodnost je prepoznata od naših lekara i stručnih konsultanata iz Beograda. Su osnovna i prva dijagnostička procedura u okviru alergijskih bolesti. Osim lečenja u bolnici se sprovodi i rehabilitacija, i to rehabilitacija odraslih kod oboljenja respiratornog sistema, povreda i oboljenja lokomotornog sistema i reumatskih oboljenja, kao i rehabilitacija dece za sva indikaciona područja. Specijalna bolnica Sokobanja raspolaže sa ukupno 530 postelja u više svojih objekata. Novi Zavod, Sokograd, Mala Bota, Vila Bota i Vila Dalmacija. Objekti Vila Dalmacija i Vila Bota namenjeni su smeštaju dece. Specijalna bolnica Sokobanja je referentna ustanova za respiratornu rehabilitaciju i jedna od 4 specijalne bolnice u Srbiji u kojima se sprovodi medicinska rehabilitacija dece. Za inhalaciju, kao ključni put za lečenje i rehabilitaciju nespecifičnih plućnih oboljenja, koristi se hipertermalna mineralna voda temperature 28 i 46 celzijusovih stepeni sa 10 oligoelemenata i 10 minerala, a po potrebi se dodaju i lekovi. U okviru respiratorne rehabilitacije radi se i drenaža, a od posebnog značaja su vežbe respiratorne muskulature koje se izvode u salama za vežbanje, u bazenu, u prirodi. To su vežbe disanja, jačanja respiratorne muskulature, kondicioniranja, među kojima je naročito blagotvoran program pešačenja sa vežbanjem na stazi zdravlja, izgrađenoj oko objekta Novi Zavod u ukupnoj dužini od 1200 metara. Pacijentima na respiratornoj rehabilitaciji na raspolaganju je i slana soba, odnosno haloterapija. Udisanje vazduha sa mikročesticama prirodne kamene soli ima mnoga blagotvorna dejstva, među kojima su i povoljan uticaj na lečenje astme i respiratornih tegoba, čišćenje disajnih puteva, jačanje imuniteta, poboljšanje kod alergija i podizanje nivoa opšteg zdravstvenog stanja. Lokomotornom rehabilitacijom obuhvaćeni su fizikalni tretmani u cilju prevencije, lečenja i funkcionalnog osposobljavanja obolelih i povređenih pacijenata. Kineziterapija, parcijalna i opšta masaža, zatim hidroterapija, hidrokineziterapija i podvodna masaža u termomineralnoj vodi, kao peloidoterapija, samo su deo širokog spektra fizikalnih tretmana uz primjenu raznih oblika fizičke energije, svetlosne, toplotne, električne, magnetne, mehaničke, kao i nove metode lečenja povreda i bolova, shock wave terapija, radijalnim udarnim talasima i laserima velike snage.
Soko Banja je kao prirodno lečilište poznata još iz doba Rimljana. Kupatilo Park i Amam podignuti su na temeljima rimskih termi. Amam potiče iz druge polovine 16. veka, a obnovljen je u vreme knjaza Miloša. Muški i ženski bazen i Miloševa kada sačuvali su i danas svoju autentičnost. Ova kupatila su vekovima darivala zdravlje iz vode. Amam je srce wellness programa specijalne bolnice, odnosno sinonim za opuštanje, relaksaciju i revitalizaciju duše i tela. Specijalna bolnica Soko Banja je nastavno-naučna baza Medicinskog fakulteta u Nišu i pojedinih visokih zdravstvenih škola. U cilju praćenja i upoznavanja sa najnovijim stručnim dostignućima i njihovom primjenom, bolnica ima stalnu saradnju sa specijalizovanim ustanovama i drugim medicinskim institucijama u zemlji i inostranstvu. Stručni kadar specijalne bolnice čini više od 120 medicinskih radnika, među kojima je preko 30 lekara specijalista, internista, specijalista fizikalne medicine i rehabilitacije, pedijatara, radiologa, specijalista sportske medicine, mikrobiologa i specijalista kliničke biohemije. Medicinsko osoblje na stručnim sastancima svakodnevno razmatra pružanje medicinskih usluga i zdravstveno stanje pacijenata uz poštovanje i primjenu postulata timskog rada. U cilju usavršavanja, lekari i takozvani srednji medicinski kadar kontinuirano pohađaju stručne edukacije, organizovane u ovoj ustanovi i van nje. Pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravlja Republike Srbije, specijalna bolnica Soko Banja svake godine organizuje stručni skup Sokobanjski medicinski dani, koji je akreditovan kao kontinuirana medicinska edukacija sastavljena od tri posebna nacionalna seminara prve kategorije, što učesnicima donosi maksimalan broj bodova. On okuplja eminentne stručnjake iz oblasti pulmologije, kardiologije, fizikalne medicine i rehabilitacije, kao i pedijatre sa vrlo aktuelnim temama, tako da novim saznanjima i razmenom iskustava brojnih učesnika znatno doprinosi daljem razvoju medicinske struke. Dosadašnjim pristupom lečenju specijalna bolnica je ostvarila izuzetne rezultate. Objavljeno je više stručnih i naučnih radova u domaćim i međunarodnim časopisima i prezentovani su na kongresima u zemlji i inostranstvu. Specijalna bolnica je sertifikovana zdravstvena ustanova i u radu primenjuje standarde kvaliteta sistema ISO i HCCP. Bolnica redovno dobija značajne smjernice za buduće korake na putu unapređenja zdravstvenih ustanova i stalnog podizanja njihovog kvaliteta. Taj put vodi ka ostvarenju suštinskog cilja zdravstvene delatnosti, a to je da se medicinskim merama, aktivnostima i postupcima produži život i učini što kvalitetnijim.